Javno preduzeće Elektroprivrede Srbije Ogranak Teko Kostolac obeležuje značajan jubilej 50 godina rada bloka A1 u termoelektrani Kostolac A. Ovo termopostrojenje snage 100 MW i posle pola veka rada jedno je od najstabilnijih, najpouzdanijih i najrentabilnijih u okviru sistema elektroprivrede. Na samom početku svečanosti gosti su pogledali film o izgradnji i najvažnijim rezultatima najstarijeg bloka u Kostolcu. Direktor za proizvodnju energije Teko Kostolac Nenad Marković predstavio istorijat bloka A1 u termoelektrani Kostolac A. Danas slavimo jedan jubilej koji ima svoju istoriju. Međutim, tradicija eksploatacije uglja i proizvodnje električne energije u Kostolcu je jako duga. Sve je počelo još davne 1870. godine, kada su iz jamske eksploatacije proizvedene prve količine uglja u rudniku Starom Kostolcu, koji je bio u vlasništvu velikog vizionara i industrijalca Đorđa Vajferta. Sinhronizacija bloka je bila 30. aprila 2007. godine, pa do dana današnjeg, odnosno do 1. novembra 2017. godine, blok je proizvao 7.027.284 MWh električne energije, kao i 54.990 MWh toplotne energije. Blok je bio, što u hladnoj rezervi, što u remontu, 12.067 sati. To nas dovodi do cifre od 3.191 sata neplanskih zastoja. Od prvog starta bloka, od sinhronizacije posle rekonstrukcije, od 30. aprila 2007. pa do 1. novembra, ima ukupno 91.800 sati. Imajući u vidu broj sati neplanskih zastoja, dolazimo do cifre od nekih 2,7 do 2,8% provedenog vremena u neplanskim zastojima, što je odličan rezultat. Prisutnima se obratio i Dušan Bakić, predsednik sindikata termoelektrana Kostolac, i ovom prilikom se zahvalio svim radnicima koji doprinose značajnim rezultatima kao i poslovodstvu na razumevanju i dobre saradnji. O značaju bloka A1 za funkcionisanje energetskog sistema Srbije rekao je nešto više Sava Bezmarević, izvršni direktor EPS-a za proizvodnju energije. Ono što nas u narednom periodu očekuje vezano za ovu lokaciju je revitalizacija oba agregata i priprema za rad tih blokova u novim uslovima, usklađivanje sa svim normama Evropske unije, ekološkima, nešto smo, kao što je kolega rekao, uradili na elektrofilterima, sad to isto moramo da uradimo i za odsumporavanje na ovoj lokaciji, i za denitrifikaciju, znači da potpuno ova dva bloka uskladimo sa ekološkim standardima. Pored toga, naravno, očekuje nas i modernizacija vitalne opreme na oba agregata i to otprilike treba da se završi do 2023. kada trebaju ove nove norme da stupe na snagu. Mi kao Elektroprivreda Srbije, znači, ne smemo samo da se baziramo na ovim revitalizacijama starih blokova, što ćemo naravno učiniti jer moramo da održavamo sva naša postrojenja u punoj formi da bi proizvodili dovoljnu količinu energije za ceo energetski sistem Srbije, a naravno da imamo i viškove koje možemo da izvozimo i time doprinosimo privredi Srbije. Mi moramo da gradimo nova postrojenja i u hidrosektoru i u termosektoru. Prvo od tih postrojenja koje treba da se izgradi je blok na lokaciji ovde vrlo blizu, B3, to će biti prvenac. Svu svoju snagu i svo svoje znanje u Elektroprivrede Srbije moramo da usmerimo ka tome, jer to je jedan ogroman projekat za nas. U čast ovog značajnog jubileja pripremljena je izložba fotografija Teko A1 juče, danas, sutra.